Fudbaler Chelsea Nemanja Matić proglašen je za najboljeg našeg igrača u 2014. godini. Matić se proteklog leta vratio u londonski klub za 25 miliona evra i odmah je postao jedan od najboljih igrača sredine terena u Premier ligi. Nemanja Matić je na poziciji najboljeg igrača nasledio saigrača iz Chelsea i kapitena reprezentacije Branislava Ivanovića, koji je ovo priznanje dobijao u prethodne dve godine. Zaista sam neizmjerno srećan i ukazana mi je velika čast što sam dobio ovu nagradu. I u narednom periodu morat ću još bolje, jače da radim da bi dokazao i da bi pokazao da sam zaista to zaslužio i svestan sam sada da će deca u Srbiji da me na neki način gledaju kao idola i moram svojim ponašanjem na terenu i van njega da pokažem kako treba da izgleda jedan reprezentativac Srbije. Za najboljeg trenera proglašen je selektor Radovan Ćurčić. On je nasledio Ljubinka Drulovića, šampiona Evrope s omladinskom selekcijom 2013. godine. Kao selektor mlade selekcije, Ćurčić je izborio plasman na evropsko prvenstvo naredne godine. Da kažem da je 2014. godina nastavak jednog velikog rada iz 2013. godine koji je tokom rada o mladoj reprezentaciji nam napravio jedan dobar preduslov da u 2014. godini budemo blizu ispunjenja svog cilja. Mnogo stresnih, mnogo situacija da smo bili na ivici ambisa, isto tako na kraju se sve to završilo jednim velikim uspehom. Specijalne nagrade Zlatne pištaljke Fudbalskog saveza Srbije dobio je najbolji naš arbitar Milorad Mažić sa pomoćnicima Milovanom Ristićem i Daliborom Đurđevićem za izuzetan doprinos na međunarodnoj sceni i podizanje ugleda fudbalske Srbije. Mažić je ove godine sa saradnicima bio učesnik svetskog prvenstva u Brazilu i redovan na utakmicama UEFA Lige šampiona. Fudbalski savez Srbije prvi put nagradio i mladu reprezentaciju, koja je dobila premiju od 200.000 evra za plasman na evropsko prvenstvo.